Srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da je Kosovo pozvano na samit o procesu saradnje u jugoistočnoj Evropi u formatu koji je predviđen za takve sastanke i da ga ne zanimaju osjećaji Hašima Tačija. Njegova uvređenost i njegov osjećaj o tome mene uopšte ne zanimaju u formatu kako je to predviđeno za prethodne sastanke tog tipa. Kosovo je bilo predviđeno sa nekom vrstom fusnote. To što se njemu ne sviđa, niko neće zaplakati, a nećemo osjećati neki gubitak kako se on neće pojaviti. Bio je pozvan u formatu kakav je predviđen za te skupove. Ja se slažem sa njegovim stavom da ne dođe, rekao je Dodik. Predsjednik privremenih kosovskih institucija Hašim Tači rekao je da neće prisustvovati samitu o procesu saradnje u jugoistočnoj Evropi u Bosni i Hercegovini, jer je, kako je naveo, poziv predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika ponižavajući zato što Kosovo nije tretirano kao druge države učesnice. Učešće Kosova na ovom samitu rešeno je 2014. godine. Uz saglasnost svih onih učesnika koje ne priznaju Kosovo, Srbije, Grčke, Rumunije, Moldavije i BiH, prema tom rešenju Kosovo se odriče svog subjektiviteta kao nezavisne države i prihvata da na samitu o procesu saradnje u jugoistočnoj Evropi uđe kao nedefinisani subjekt Kosovo uz fusnotu. To isto prihvataju i sve druge učesnice, i one koje priznaju Kosovo i one koje ga ne priznaju.